U današnjem video radu analiziram šta je sve novo u programu modernizacije borbenog vozila pešadije M80. Savremena oklopno borbena vozila poput Boksera, Pume, Lynxa, CV90 su veoma skupa jer im je cena po vozilu 10 i više miliona evra. Zbog ovako visoke cene od 10 i više miliona evra po vozilu, mnogo isplatljivije modernizovati postojeće borbena oklopna vozila. Ministarstvo odbrane Vojske Srbije su odlučili da zbog velikog broja borbenih vozila pešadije M80A od 320 vozila u arsenalu Srpske vojske, da upravo to borbeno vozilo, koristeći pre svega domaće stručnjake namenske industrije i postojeće kapacitete i opremu srpske odbrambene industrije, modernizuje. Povodom dana kopnene vojske prošle godine u Šapcu je priređen taktičko-tehnički prikaz naoružanja i opreme koji koristi ovaj vid Vojske Srbije, kao i borbenih sredstava koje se nalaze u procesu modernizacije. Jedno od njih borbeno vozilo pešadije BVP M80 varijante AB1 je bilo izloženo u verziji sa daljinski upravljivanom borbenom stanicom, topom kalibra 20 mm i maskirnom prekrivkom koja smanjuje toplotni odraz ovog borbenog vozila. A zašto je Srbija rešila da modernizuje borbeno vozilo pešadije koje je pri kraju svoje službe u Vojsci Srbije? Odgovor na to pitanje se dobije kada se pogleda šta po tom pitanju rade najmoćnije vojne sile sveta, kao što su Sjedinjene Američke Države, Rusija i mnoge evropske zemlje. Jedan od razloga je za to ušteda novca, jer se dodavanjem novih elektronskih sistema i modernijeg oklopa dobija savremeno borbeno vozilo koje može da bude efikasno na bojnom polju bar još 15 godina. Takođe, problem je i to što u 21. veku ima sve manje kompanija koje prave tela teških oklopnih, posebno borbenih vozila pešadije. Na modernizaciji borbenog vozila pešadije M80 rade Vojno-tehnički institut VTI, odbrambena industrija Srbije i stručnjaci za oklopne jedinice iz Vojske Srbije, a učestvuju i mladi oficiri koji su tek započeli svoj radni vek u Vojsci Srbije. Jedan od mlađih kadrova Vojno-tehničkog instituta i Žarkova napominje, rađen je hodni deo, rađen je dodatni oklop, pojačan je motor i raspored sedenja je promenjen. Izmeštali smo rezervoare i kompletan sistem za napajanje motora gorivom. Najveći izazov kod modernizacije borbenog vozila pešadije jeste da se novi delovi uklope u postojeću geometriju i konstrukciju vozila. Novi oklop je prema rečima stručnjaka iz VTI-a u rangu i u nekim delovima ispred sličnih modernizovanih vozila ovog tipa u svetu. Ono u čemu je srpski BVP M80 AB1 ispred drugih jeste broj ljudi pripadnika pešadijskog odeljenja koje može da preveze. Uklanjanjem pregrade u transportnom delu i rasporedom sedišta za prevoz pešadijskog odeljenja licem u lice, broj transportovanih vojnika je povećan sa 7 članova, što je praksa u velikom broju zemalja sveta, a VTI je napravio mesta za 9 ljudi. Kako ističe poručnik Lazović iz Vojno-tehničkog instituta, ugrađena je desantna rampa umjesto vrata koje su tu bile ranije, čime je olakšano iskrcavanje pešadijskog odeljenja. Kupola sa naoružanjem i nišanskim uređajima je besposadna, sa novim tehnologijama, ali i ako tehnologija zakaže, posada može da gađa ručno iz topa i mitraljeza. Njegov kolega Stefan Jovanović je napomenuo i to. Integrisana su 4 oružana podsistema. Prvi osnovni sistem je top kalibra 20 mm sa koji može da se gađa na daljinama do 1500 m. Zatim su tu i mitraljez M86 kalibra 7,62 mm, automatski bacač granata M93 kalibra 30 mm, kao i dve protioklopne vođene rakete Maljutka 2T i 2F, objašnjao poručnik. On sa svojim kolegama u Vojno-tehničkom institutu radi na integraciji savremenih uređaja u postojeće vozilo. Zbog već pomenute štednje novca, maksimalno se koriste delovi postojećeg vozila da bi se integrisali savremeni nišanski uređaji i sistemi za upravljanje vatrom u besposadnu borbenu stanicu.
Kod daljinski upravljane borbene stanice, DUPS-20 je primjenjen top M55 kalibre 20 mm, dok je ostalo naoružanje identično onom na DUPS-30 mm, sa koje je preuzet i osmatračko-nišanski sistem. Masa DUPS-20 mm je 1,35 tona, dužina sa topom 3,1 metar, bez topa 1,9 metara, širina 1,65 metara, dok je visina 1,3 metara. Visina van vozila je 0,95 metara, ali mana ove daljinski upravljene oružne stanice je to što nije stabilisana. Kako istakao Jovanović, top može dejstvovati na daljinama do 1500 metara, a automatski bacač granata na daljinama do 1700 metara. Bacač granata može dejstvovati i ubacnom putanjom. Rakete Maljutka su izvorno protivoklopne, a modernizacijom u varijanti Maljutka 2T5 je omogućeno da dejstvuju po svim ciljevima na daljinama do 5 km, uz probojnost homogenog čelika do 1000 mm. Inače, kod nove protivoklopne vođene rakete Maljutka 2T5 se umjesto žičnog prenosa komandi koristi radiokomandno vođenje koje se može lakše ometati od žičnog. Ubacno dejstvo bacača granata zastava M93 je važno za uništavanje ciljeva u zaklonima ili na brdovitom zemljištu. To je samo jedno od novih oružnih sistema modernizovanog borbenog vozila pešadije. Pokrivka, na primjer, umanjuje termalni odraz vozila, što otežava rad neprijateljskih nišanskih sistema kod otkrivanja ovog borbenog vozila. Projektovao ju je Vojno-tehnički institut, a proizvode je kompanija Junko iz Vranja. Posebno treba istaći da se ispituje verzija borbenog vozila pešadije M80A sa topom kalibra 30 mm. Stručnjaci Vojno-tehničkog instituta, kako mlađi, tako i oni stariji, nastavljaju da rade kako bi Vojska Srbije dobila modernije i efikasnije borbeno vozilo pešadije sa većom vatrenom moći, jer ova varijanta BVP-a M80A ima montiranu daljinski upravljivanu borbenu stanicu DUPS-30. Osnovna namena ove stabilisane, daljinski upravljivane borbene stanice je onesposobljavanje i uništavanje pojedinačnih i grupnih pešadijskih ciljeva i lako oklopljenih vozila na daljinama do 1200 metara. Masa DUPS 30 mm 1,6 tona, dužina sa topom 3,85 metara, bez topa 1,95 metara, širina je 1,75 metara, visina 1,5 metara, a visina van vozila je 0,95 metara. Naoružanje DUPS 30 čini domaći top M12 kalibre 30 mm u kalibru 30 x 173 mm, maksimalnog dometa 3000 m sa borbenim kompletom od 150 granata koji predstavlja unapređenu verziju automatskog topa zastava M86 isto kalibra. Tu je spregnuti mitraljez M86 kalibra 7,62 mm, maksimalnog dometa do 800 m sa borbenim kompletom od 700 metaka. Zatim bacač granata BGA M93 kalibra 30 mm, maksimalnog dometa do 1700 m sa borbenim kompletom od 29 granata, a tu su i dve daljinski komandno vođene protioklopne rakete Maljutka 2T5 dometa do 5 km i probojnosti do 1000 mm oklopa. Osmatračko-nišanski sistem čine dnevna i termovizijska kamera, kao i laserski daljinomer. Otkrivanje cilja moguće na daljinama do 20 km, prepoznavanje na 7 km i identifikacija do 4 km. Pokretanje borbene stanice električno ili ručno. Opseg pokretanja po pravcu je 360 stepeni, po elevaciji od minus 5 stepeni do plus 45 stepeni. Ono što je također novina kod novog borbenog vozila pešadije, varijante M80A, je što su vođene protioklopne rakete Maljutka 2T5 smeštene u dve lansirne cevi koje služe za njihov transport i za njihovo lansiranje. Postavljanje novih protioklopnih raketa Maljutka 2T5 u lansirne cevi je omogućilo bolju stabilizaciju rakete prilikom njenog lansiranja. Naime, postoje problem lansiranja novih produženih protioklopnih raketa Maljutka 2T5, koji su imale problem sa rotacijom prilikom njihovog ispaljivanja sa postojećih lansirnih šina, što je uticalo na njihov let i preciznost pogađanja ciljeva.
Procena je da bi pored postojećih par modernizovanih borbenih vozila pešadije, verzije BVP M80A i verzije AB1, trebalo biti modernizovano u tehničkom remontnom zavodu Čačak do kraja sledeće godine, bar jedna četa BVP-a M80A. A da li će se ovaj program modernizacije gusiničnog borbenog vozila pešadije M80 na kraju serijski sprovesti u delo i isplatiti, umesto konstruisanja ili kupovine novog borbenog vozila pešadije, procenite vi sami.